Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj kao deo gradske uprave u saradnji sa ostalim službama realizuje niz projekata, uglavnom vezanih za razvoj i infrastrukturno opremanje slobodne zone. Niz projekata koje realizujemo, ako krenemo od kružnih tokova sa pristupnom saobraćajnicom, zatim izgradnja obilaznice i izgradnja fekalnog konektora, jesu projekti koji su od kapitalnog značaja i koji se realizuju u saradnji sa Ministarstvom privrede. Ovi projekti su kapitalni i sadržani su u strategiji razvoja grada Vranja. Važno je naglasiti da je infrastruktura u zoni daleko specifičnija nego kada se gradi gradska infrastruktura. Budući projekti koje ćemo realizovati jesu izgradnja trening centra za obuku radne snage i nastavak izgradnje obilaznice do ispajanja sa autoputem. Također i to ovde značajan partner će nam biti upravo Ministarstvo privrede. Izgradnja prvog dela obilaznice je u završnoj fazi. Očekuje se da do kraja godine budu završeni građevinski radovi i da naredne godine počne da se radi na upotrebnoj dozvoli. Dobili smo od vlade Srbije isključivo pravo za nastavak radova na obilaznici u dužini od 640 metara i sada je na imovinskoj službi da sprovede postupak utvrđivanja javnog interesa i da dobijemo vlasništvo nad zemljištem kako bi se krenulo sa projektovanjem i izgradnjom, pojašnjava Stanković.